u avgustu mjesecu na ovu uzorku koji mi odrađujemo, a to je nekih 12 hotela i odmarališta na Zlatiboru, što je oko 70% osnovnih smještajnih kapaciteta. U avgustu smo imali rast od 4% u odnosu na avgust prošle godine, a za prvih 8 mjeseci, znači otprilike na prošlogodišnjem nivou, s tim da imamo blagi pad dolazaka i noćenja domaćih turista i rast stranih turista i noćenja koje oni ostvare za preko 20%, tako da taj trend rasta stranih gostiju je izuzetno prisutan i izuzetno je visok rast, što nas ohrabruje i mislim da u narednom periodu planiramo svakako da pravimo prezentacije i u Ruskoj federaciji, u Grčkoj, Rumuniji i u zemljama bivših Jugoslovenskih republika, jer u principu to je najveći broj stranih gostiju koji organizovano dolaze, a iskreno se nadam da će ova vrsta saradnje sa Ruskom federacijom i naši nastupi na sajmu koje planiramo i sljedeće godine i krajem ove godine i prezentacije koje ćemo tamo raditi i dolazak novinara i turoperatera iz Ruske federacije da će rezultirati značajnim dolaskom gostiju iz Rusije, što svakako može biti vrlo zanimljivo i vrlo korisno za Latviju.